Palma de Mallorca glavni je grad Majorke, najvećeg ostrva u španskim Balearima i ljeti se pretvara u centar danonoćnih žurki, bogatih i slavnih iz cijelog svijeta. Aerodrom u tom gradu godišnje primi preko 27 miliona putnika, a tokom turističke sezone na ovaj aerodrom dnevno sleti i preko 500 aviona. Jedan od tih aviona sredinom septembra prošle godine bio je mlaznjak vlade Crne Gore, Learjet 45, registarskih oznaka 4OMNE, kako pokazuju podaci istraživačkog centra Mansa. Fotografije i podaci do kojih je došao Mans pokazuju da je vladin mlaznjak na aerodromu Palma de Mallorca sletio 13. septembra prošle godine u 19 sati i 14 minuta i da je tog i narednog dana bio parkiran na dijelu aerodroma za male avione. Već 15. septembra vladin Learjet poletio iz Španije u 16 sati i 44 minuta i sletio na aerodromu Golubovcima u 18 i 23. Mans je od generalnog sekretarijata i vladinog biroa za odnose sa javnošću još sredinom februara zatražio odgovore na pitanja šta je bila svrha putovanja u pomenuto špansko ljetovalište, te koliko je pomenuti let koštao crnogorske građane, ali odgovor nije stigao, uprkos najavama da će odgovore poslati u razumnom roku. Istraživački centar Mansa ostao je uskraćen i za odgovor koja je bila svrha leta vladinog aviona za Maltu početkom ove godine kada se letjelica zadržala na tom ostrvu cijelih 10 dana. Naime, vladin avion je iz Podgorice za Maltu poletio 24. januara, a vratio se tek 3. februara. Prema zvaničnim podacima sa sajtova Skupštine, vlade i predsjednika Crne Gore, u tom periodu nije bilo planiranih posjeta Malti. Iz Mansa podsjećaju da smo u posljednje vrijeme imali prilike da vidimo da su svjetska mondenska ljetovališta česta destinacija za odmor najviših državnih i partijskih funkcionera, dok čutanje generalnog sekretarijata otvara prostor za sumnju da je i vladin avion korišćen u te svrhe. Palma de Mallorca nije uobičajena destinacija gdje vladini i crnogorski zvaničnici idu po prirodi svog posla, dakle ne radi se o sjedištu NATO-a niti o sjedištu Ujedinjenih nacija ili MMF-a, da bi tamo išli i da ne bi bilo čudno zašto je avion išao tamo, već se radi o jednom od poznatijih evropskih mondenskih ljetovališta. Dakle, postoji velika sumnja da se radi o ogromnoj zloupotrebi državnih resursa. Ne postoji razlog da neko u vladi krije informaciju koliko su građani platili put na Majorku. Prema uputstvu o uslovima i načinu korišćenja aviona kojim raspolaže generalni sekretarijat vlade, a koje je donijeto u aprilu 2015. na osnovu uredbe o uslovima i načinu korišćenja prevoznih sredstava u svojini Crne Gore, službeni avion bez naknade koriste predsjednik države, premijer i predsjednik skupštine. Održavanje i korišćenje vladinog aviona crnogorske građane godišnje košta oko 700.000 eura, a prema podacima iz državnog budžeta za to je u periodu od 2015. do 2017. godine izdvojeno preko 2 miliona eura. Podaci o tome koliko je generalni sekretarijat izdvojio za letove vladinim mlaznjakom prošle godine još uvijek nisu poznati.